U Kraljevu su započeti projekti koji će dovesti do zatvaranja posljednja 2 kolektivna centra. U Bosanskom Grahovu upozoravaju da je za mlade koji su se vratili neophodna ekonomska pomoć. Projekat besplatne pravne pomoći i dalje pruža pomoć izbjeglim interno raseljenim licima. Na početku vesti. Na Jahorini je održan neformalni sastanak predsjednika Srbije i Hrvatske i članova predsjedništva BiH, na kome se razgovaralo o saradnji 3 zemlje i temama važnim za region. Komesar Saveta Evrope za ljudska prava Thomas Hammerberg upozorio je da na prostorima bivše Jugoslavije gde se vodio rat još uvek postoje problemi koji se odnose na pravo na povratak izbeglica. Učestvujući na sednici Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju u Beču, Hammerberg je ukazao na problem nestalih lica i kažnjavanja ratnih zločinaca. Federalno ministarstvo za izbeglice Bosne i Hercegovine objavilo je 2 javna poziva. Prvi za održivi povratak kroz finansiranje zapošljavanja povratnika u maloj privredi ili poljoprivredi. Drugi poziv namenjen je pravnim licima koje se angažuju na izgradnji i sanaciji infrastrukturnih i drugih objekata u mestima povratka. Pozivi su otvoreni do 13. februara. Sve informacije mogu se pronaći na sajtu www.fmroi.gov.ba, odnosno na brojevima telefona 00 387 33 201 756 ili 00 387 33 205 543. Komesarijat za izbeglice Republike Srbije raspisao je javni poziv za finansiranje projekata i predloga porodica nestalih lica. Zahtevi za finansiranje predloga i potrebna dokumentacija dostavljaju se do 10. februara. Srpsko privredno društvo Privrednik iz Zagreba uručilo je stipendije učenicima i studentima iz Fonda Vladimira Matijević i Fonda Ivana Vujnović. Ukupno 51 učenik i učenica dobit će 400 kuna mesečne stipendije. Studenti će dobijeti po 800 kuna, a 2 najboljih po 1000. U Privrednikov program uključila se i Hrvatska obrtnička komora koja je osigurala stipendiju za jednu učenicu srednje strukovne škole u mesečnom iznosu od 500 kuna. Povodom praznika Svetog Save, Srpsko kulturno društvo Prosvjeta nagradu Sava Mrkalj za naročit doprinos kulturi Srba u Hrvatskoj dodelilo je književniku Dragi Kekanoviću. U Kraljevu, u kojem živi 20.500 raseljenih i oko 600 izbeglih ljudi, u toku su 2 važna programa stambenog zbrinjavanja. O detaljima smo razgovarali sa poverenikom za izbeglice u tom gradu, Slobodanom Stanišićem. U okviru UNHCR-ovog programa koji sa 360.000 evra finansira Evropska unija, do septembra ove godine trebalo bi da se završi zgrada sa 20 stanova namenjena socijalnom stanovanju u zaštićenim uslovima za preostale stanare kolektivnog centra Hotel Žiča u Mataruškoj banji. Grad Kraljevo obezbeđuje lokaciju i infrastrukturu. Gde će biti? To će biti u takozvanom Boračkom naselju, to je neposredno u blizu možda kilometar od centra grada. Mislimo da je to jako povoljna lokacija. Mislimo da ćemo i uz dodatne programe pomoći u građevinskom materijalu i izgradnju montažnih kuća za one ljude u kolektivnom centru koji nisu zainteresovani za stambeno zbrinjavanje dobijanjem stanova, da ćemo na taj način uspjeti u toku ove godine da rešimo probleme tih ljudi i da zatvorimo i taj kolektivni centar. Vlada Srbije preko Republičkog komesarijata uputila 25 miliona dinara namenjenih izgradnji još jedne zgrade za raseljene Rome koji žive u naselju Stari aerodrom. Već su počeli radovi, ja ne mogu napred govoriti tačno i precizno kada će sve to biti urađeno, ali mislimo da ćemo nekakvom dinamikom uspjeti da to privedemo kraju u toku letnjeg perioda. Slobodan Stanišić ukazuje na veliku važnost donatorske konferencije zakazane za posljednju nedelju aprila, koja predstavlja zajednički napor zemalja u regionu i međunarodne zajednice da pronađe stambena rešenja za najugroženije izbeglice i raseljene u sukobima 1991-1995. godina. Pa ono što je za nas sada u ovom trenutku jako bitno i da dovodimo do kraja
projekte za zatvaranje kolektivnih centara. Kraljevo je, svi znamo, imalo preko 20, blizu 30 zvaničnih i nezvaničnih kolektivnih centara. Taj broj je sada sveden na 2 zvanična kolektivna centra i još nešto malo porodica u neformalnim kolektivnim centrima. Već su obezbeđeni projekti u saradnji sa UNHCR-om, implement partnerima, Vladom Republike Srbije i Komesarijatom za izbjeglice i mi se nadamo ove godine da zatvorimo priču sa kolektivnim centrima i u tom smislu smatramo da će sredstva donatorske konferencije, bar što se tiče grada Kraljeva, biti usmerena na rešavanje problema. Normalno da mi u saradnji sa UNHCR-om očekujemo da nakon obezbeđenja sredstava bude realizovano dosta novih programa na zbrinjavanju. Da, saradnja je na visokom nivou između i grada Kraljeva i UNHCR-a, budući da smo dugo vremena i prisutni ovdje. I prošle godine i u prethodnom periodu smo uradili dosta i ove godine ja se nadam da će isto po tom osnovu da i novi projekti najavljeni i sa naše strane, a i u saradnji sa gradom Kraljevom uroditi plodom i da ćemo nastaviti da iznalazimo rješenja za interno raseljena lica i izbjeglice na teritoriju grada. Stanišić kaže da je veoma važno da se ne zaborave ljudi koji žive u privatnom smeštaju. Tako je, na primjer, u toku program dodele 30 paketa građevinskog materijala. Nadamo se da će nas UNHCR i međunarodne organizacije, Evropska zajednica, odnosno potencijalni donatori u tome podržati. Smatramo da je jako bitno i mislimo da su ti ljudi bar do sada nekako ipak bili na marginama događanja i da su donekle bili zapostavljeni. Normalno da je prioritet bio kolektivni centri, smatramo da ćemo to završiti u toku ove godine, eventualno početkom naredne godine i onda sigurno se otvara prostor da donekle rešimo i ove ostale probleme ljudi koji su u privatnom smještaju. Iako je sada najvažniji posao da se najugroženijima iz redova izbeglih i raseljenih obezbede stambena rešenja, ne sme se zaboraviti na svakodnevnu egzistenciju. Ono što ostaje malo dugoročni problem, to je problem zapošljavanja i to s aspekta delatnosti naših organizacija, mislim i UNHCR-a i mandata tih organizacija, ne možemo bitno rešiti, ali bar možemo rešiti da im pomognemo u stambenom zbrinjavanju. U saradnji države, lokalne samouprave i međunarodnih organizacija u Kraljevu je u posljednjih 10 godina sagrađeno oko 200 stanova za izbjegle i raseljene. U Bosanskom Grahovu zatekli smo mladu i vrednu porodicu sa 4 mlade dece. Međutim, da bi uspjeli da ostanu tamo, potrebna im je ekonomska pomoć. Milorada i Bosu Gradinu iz sela Luke kod Bosanskog Grahova poželjela bi svaka povratnička sredina. Mladi su vredni, a od 70 učenika osnovne škole u Grahovu 4 su njihova. Kako izgleda sad vaša svakodnevica? Pa, trenutno loše. Šta je najveći problem? Pa, problem ti je posao, rad, nemaš posla, nemaš rad. Opština je za njihovo 4 dece obezbedila zdravstvene knjižice i prevoz. Imaju kombi ujutru 8:30 i vraćava se u 2:15 tuda. Dotle su. Ide kombi od Crnog Luga i Grahova i čeka ih do 2:10, traju časovi, 2:15 kući. Iako je bez ovakvih porodica svaka povratnička sredina osuđena na nestajanje, suštinske ekonomske pomoći nema. Kuća je u lošem stanju, a Gradine jedini izlaz vide u stočarstvu. Da li možete da razmišljate o kreditu za nešto tako? Pa ne mogu da razmišljam o kreditu zato što posla nema, mi rada nema odakle da vraćam. Da. Inače, razmišljam o kreditu da ga dignem, ali da se posle ubijem kad ga dignem. Jedino mi to preostaje, nešto drugo. Jer ga nemaš oklen da vratiš. Od mašina dobio sam od UNHCR-a motokultivator, taj kosačic tu da mogu pokositi, frezati, tako nešto. Kada ni iz čega treba da se stvori nešto, onda moraš mnogo toga da se odrekneš, kaže Milorad. Deca traže svoje, a bez matičnog stada ekonomski oporavak ide veoma sporo. Da bi se situacija preokrenula, potrebno je bar 5.000 evra inicijalnog kapitala. Ovdje se kreće ovce, znači jedna ovca je oko 100 eura, 110 eura. Znači jedna ovca. Eto, ti računaj 50 ovaca da bi čovjek mogao da živi, čisto da, kaže priuba da živi. To je život. A šta je isplativije, ovce ili koze? Ovce. Ovce, pa dobro i koze nisu, ali više su ovce ovdje isplativije, ovdje više ide ovca, ali ja ću držati, budem li samo poživio i koze i ovce. Ujedno, pa evo ovako ću povod malo
Biće nešto. Milorada i njegovu porodicu mlađi brat zove da se presele u Bačku Palanku, gde bi mu lako pronašao posao, ali oni žele da ostanu u Lukama. Njihov održivi povratak biće veoma težak bez ekonomske pomoći. Pravna pomoć je projekat koji postoji duže od godinu dana i nastavlja rad tokom 2012. godine. Imaju kancelariju u 5 gradova uz mogućnost da ih besplatno kontaktirate preko telefona ili internetom. Projekat pravne pomoći, izvolite. Dobar dan. Kako ste rekli da se zvao, gospodin? Ukoliko imate status izbeglog ili interno raseljenog lica, pravna pomoć može vam pomoći u rešavanju mnogih problema. Od imovinskog pitanja preko ostvarivanja prava iz postupaka privatizacije i nasledno-pravnih problema do ostvarivanja prava na penzije, socijalno ili zdravstveno osiguranje i pribavljanje dokumenata. Za istu pravnu uslugu verovatno bi moralo nekoliko hiljada dinara advokati. Pa da, advokati to uzimaju sigurno. Bar najmanje 30 € sad. Ovo je baš dobro, super. Meni baš ovo dobro dođe. Bilo koja vrsta pomoći kod njih. Recite mi, molim vas, gde vi sada živite, u kakvim uslovima? Ja sam u Ribnici dole, u Mire Čukulici. U Ribnici, znači tu živim, znači otac mi umro 2006. godine. Baš sam došao trenutno, znači zbog toga što je kuća, od zemlje su bila oštećena, tako da sam postao njima, razumete, da mi ako može da mi nešto pomognu. Besplatnu pravnu pomoć u okviru ovog projekta možete dobiti lično, telefonom ili preko interneta. Svi telefonski pozivi na broj 0800 108 208 upućeni pravnicima pravne pomoći sa 064, 065, 066 i fiksne mreže su besplatni. U kancelarijama besplatne pravne pomoći izbjegla i raseljena lica mogu dobiti usluge pravnog savjetovanja i pisanja pravnih akata, dok raseljena lica sa Kosova i Metohije mogu dobiti i zastupanje na Kosovo i Metohiji i vađenje dokumentacije sa Kosova i Metohije i izmeštenih matičnih službi. Dok li traje ovaj projekat? Hoće li trajati do kraja ove godine? Ovaj projekat će trajati do 21. novembra 2001, odnosno tekuće godine, 2012. godine. Ko stoji iza projekta? Evropska komisija je financijer projekta. Projekat podrške izbeglim i raseljenim licima putem besplatne pravne pomoći u Srbiji sprovode Diadaksija, Hilsverk, ICMPD i Grupa 484. U okviru regionalnog procesa saradnje treba ukazati da besplatnu pravnu pomoć mogu koristiti raseljeni koji žive u Crnoj Gori. Raseljena lica koja žive trenutno u Crnoj Gori imaju mogućnost da nam se obrate putem besplatnog broja telefona 0800 i 108 kao i na brojeve kancelarija koje se nalaze u Kosovskoj Mitrovici i u Kraljevu, obzirom da je to za njih neki najbliži region, mislim da bi to bile prave kancelarije koje mogu da se obrate. Vi imate brojeve telefona kancelarije u Kraljevu 036 315 760 i broj telefona kancelarije u Mitrovici 028 424 021. Također imate sajt www.pravnapomoć.org gdje možete naći relevantne informacije i naći sebi najbližu kancelariju kojom ćete moći da se obratite ako vam pomoć treba iz bilo koje republike da ste. Emisija Vreme odluke ONHCR-ov informativni servis za izbegle emituje se subotom od 12:45, repriza je nedeljom od 7:45. Ovu i ranije emisije možete pogledati i na YouTube-u. Hvala vam na pažnji.